Fudbaleri Palića posle dva meseca pauze počeli su sa pripremama za prolećni deo prvenstva Srpske lige Vojvodina. Sedam igrača napustilo je ekipu, a na prozici su se našla i neka nova imena, kao i igrači koji su se tokom prvog dela prvenstva povredili i uspeli da saniraju povrede, kako bi prolećni deo dočekali u punoj snazi. S obzirom da je Fudbalski klub Palić filijala subotičkog superligaša, tri igrača nalaze se na pripremama sa Spartakom na Zlatiboru. Igrači su optimisti pred početak drugog dela i kažu da će sigurno biti teži, ali da će oni dati sve od sebe kako bi se Palić zadržao tu gde jeste. Došlo tu par igrača novih, par igrača starih, ja ne znam baš ove nove momke, ali kako sam pričao sa šefom, svi momci su želje rada i dokazivanja i najverovatnije ćemo imati bolji plasman nego ovaj prvi put. Borit ćemo se koliko možemo, Novajli je nadam se da će se brzo afirmisati sa nama i uklopiti u tim. Par njih će se vratiti iz prvog tima da nam pomognu i nadam se dobro. Tu su treninzi da se pokaže ko će da brani i naravno što sam rekao ne bi da sebe stavlja na prvu poziciju, treba to da dokažem svojim radom, to je to, znači samo rad i to me očekuje. Trener ekipe Predrag Roga neće imati na raspolaganju 25 igrača kao ni prošle polusezone, već će se u narednom periodu taj broj smanjiti na 18 igrača koji će početi prolećni deo. Najveći problem jesenas je bila realizacija, odnosno napad, koji će od početka drugog dela biti pojačan sa par novih igrača. Sigurno da smo imali problema u prošloj polusezoni što se tiče same realizacije. U ovom periodu smo radili na angažovanju adekvatnih igrača za te pozicije. Jedan igrač je na pripremama prvog tima, to je Janko Dragan, angažovali smo Puhalaka Ivanovića, očekujemo da se u vrlo skorije vreme oporavi Antonić i Matijašević, Maksimović, Kaluđerović, koji su inače rekonvalescentni, tako da nadam se da ćemo u narednom periodu imati bolju realizaciju. Fudbaleri Palića u pripremnom periodu odigraće par kontrolnih utakmica, od kojih je već prva 2. februara. Generalnu probu Palićani će imati protiv Sente pre početka prvenstva, koji je zakazan za 9. mart, kada fudbaleri Palića gostuju u Somboru ekipi Radničkog.